U današnjem video radu analiziram učešće Srbije u razvoju nove bespilotne letelice Sirtap. Naime, Ministarstvo odbrane Španije potpisalo je ugovor sa kompanijom Airbus za razvoj i nabavku nove bespilotne letelice Sirtap. Oružane snage Španije trebale bi da dobiju skoro 30 novih dronova, komandne stanice, kao i simulatore za nove bespilotne letelice. Kompanija Airbus i Špansko ministarstvo odbrane potpisali su ugovor za razvoj i kupovinu Sirtap bespilotne letelice taktičkog doleta u sredu 29. novembra. Posao je vredan 495 miliona evra i predviđa isporuku ukupno 9 sistema Sirtap španskim oružanim snagama. Svaki sistem se sastoji od po 3 bespilotne letelice, kao i jedne komandne stanice, što znači da bi Španci u budućnosti mogli da raspoložu sa ukupno 27 bespilotnih letelica Sirtap. Kako se navodi u saopštenju kompanije Airbus, obuka operatera ovim bespilotnim letelicama vršit će se u dva simulatora koje Ministarstvo odbrane Španije takođe naručilo. Prvi let Sirtap drona očekuje se 2025. godine, a Špansko ministarstvo odbrane je saopštilo da će ovaj bespilotni sistem ući u upotrebu 2026. godine. Sirtap, skraćen od Sistema Remontamente Tripulado de Altas Prestaciones, bi prema najavama kompanije Airbus trebao da se koristi za obaveštene misije kao i zadatke nadzora i izviđenja. Procenjuje se da bi ova letelica trebala da ima domet od 2000 km, kao i da bi u vazduhu mogla da provede više od 20 sati. Kako se dalje navodi u saopštenju kompanije Airbus, Sirtap, bespilotni sistem, će biti namenjen nadzoru danju i noću, kao i izviđanju u lošim vremenskim uslovima. U budućnosti će ova bespilotna letelica taktičkog doleta moći da funkcioniše zajedno sa drugim vojnim platformama. Kako pišu svetski mediji poput Defense Newsa, među državama koje su iskazali interes za kupovinu ovih bespilotnih letelica su Kolumbija i Srbija. U vezi tih napisa, kako prenosi Defense News, pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović je u julu izjavio da Srbija i kompanija Airbus razmatraju modalitet potencijalne industrijske saradnje kada je u pitanju Sirtap program. Kako je zamenik ministra odbrane Miloradović dalje naveo, ova industrijska saradnja bi verovatno bila vezana za naoružavanje nove bespilotne letelice, koja će u nastavku razvoja imati i naoružanje, a koje bi moglo da bude ono koje Srbija razvija i za domaću bespilotnu letelicu Pegaz. Po mom mišljenju, to bi bila laserski vođena raketa koja se razvija za bespilotnu letelicu Pegaz na bazi kineske rakete FD-8D dometa do 5,5 km, kao i planirajući minobacačke mine kalibra 120 mm. Kako dalje navodi Defense News, kao jedan od faktora koji Sirtap može učiniti privlačan Srbiji, su predviđeni relativno niski troškovi proizvodnje i njegove nabavke. Naime, ovaj bespilotni sistem zamišljen je kao jeftina opcija za ratna vazduhoplovstva koje ne raspolažu velikim budžetima. Pošto srpska odbrambena industrija ima iskustvo u projektovanju i izradi besposadne letelice Pegaz koja je rađena u kooperaciji sa kineskom vojnom industrijom, kao i manjih bespilotnih letelica domaće proizvodnje tipa Vrabac, u programu Sirtap bi sigurno imala značajnu ulogu u njegovom razvoju. Vojska Srbije već koristi kineske bespilotne letelice CH-92A i od skoro CH-95, koje uz domaću bespilotnu letelicu Pegaz čine izviđačku i jurišnu komponentu ratnog vazduhoplovstva Srbije, pa bi novi Sirtap bespilotni sistem bio dopuna u praznini između bespilotnih letelica CH-92 i Pegaz sa jedne strane i CH-95 bespilotne letelice u maloj kategoriji bespilotnih letelica.